Dobrodošli u EU28, emisiju Kanal 5 televizije o Europskoj uniji i hrvatskom eurointegracijskom procesu. U novoj emisiji EU28 pogledajte prilog o izvješću Hanesa Svobode o Hrvatskoj. Razgovore s Bernom Poseltom, Marijom Pejčinović-Burić i Toninom Piculom. Prilog o puštanju u probni rad hrvatskog sustava nadzora i upravljanja pomorskim prometom. Reportažu o europskim brzim vlakovima te informaciju o skupštini Europskog pokreta Split. Odbor za vanjske poslove Europskog parlamenta usvojio je prije nekoliko dana izvješće Hanesa Svobode o Hrvatskoj. To je dokument koji nema izravan utjecaj na pregovore o pristupanju Republike Hrvatske Europskoj uniji. Hrvatska naime ne pregovara s Europskim parlamentom već 27 država članica Europske unije. Ali Svobodino izvješće ima veliku političku težinu. Njime se šalje poruka državama članicama Europske unije, europskim institucijama, ali i Hrvatskoj. U izvješću se navodi da Hrvatska može završiti pregovore u prvoj polovici 2011. godine, ako odlučno provede nužne reforme, poglavito javne uprave i pravosuđa. U izvješću se posebno naglašava borba protiv korupcije, održivi povratak izbjeglica, suradnja s Haškim sudom te pitanje brodogradilišta. Ističe se napredak koji je Hrvatska ostvarila, ali se spominje potreba za daljim pozitivnim pomacima. U izvješću je poziv Europskoj komisiji da iskoristi sve svoje kapacitete kako bi pomogla naporima Hrvatske da ispuni mjerila iz pregovora. Naglašena je zabrinutost što prema istraživanju Eurobarometra većina hrvatskih građana misli da članstvo u Europskoj uniji ne bi koristilo Hrvatskoj. Zbog toga se potiče hrvatska vlada da u pristupni proces uključi nevladine čimbenike kako bi se hrvatske građane jasno informiralo o implikacijama hrvatskog pristupa Europskoj uniji. Prema istraživanju Krodemoskop agencije Promocije Plus, 49,4% birača podupire ulazak u Europsku uniju, 40,3% birača izjasnilo se protiv, dok je 10,2% neodlučno. Jel biste vi voljeli da mi što prije uđemo u Europsku uniju? Ne znam, ja bi za ne bi. Samo se po meni malo ova, da bude lipše malo u Hrvatskoj, da ljudi ima više posla, da bude manje varanja. Pa ja da osobno, ali... Zašto? Pa zato što ćemo srediti ovaj nered koji vlada ovim našim vrhovima političkim vođenjem države. Spominju se i velike slabosti u administrativnim procedurama. Navodi se da je malo korupcijskih slučajeva došlo do sudova. Pozivaju se hrvatske vlasti da još više potiču kulturu političke odgovornosti. Spominje se i potreba da se odlučno istraže slučajevi zastrašivanja i političkog pritiska na novinare, kao i komercijalni utjecaj. Osim toga, traži se od OLAF-a, Europskog ureda za borbu protiv prijevara, da blisko surađuje s hrvatskim vlastima. Navodi se da se gospodarski pad usporio i ističe niska stopa zaposlenosti. Poziva se hrvatska vlada da se pozabavi strukturnim slabostima gospodarstva. Biste li voljeli da što prije uđemo? A da spršu ove muke više, ovo slušanje ovoga, po televiziji svaki dan i po tim sredstvima javnog informiranja, da jedan put prekinemo s time. Pa ili uđemo ili nemojmo ulaziti. Bili ste voljeli da uđemo što prije? Ne. Zašto? Mislim da nismo spremni za ući u Europsku uniju. Pa evo, mi smo u Europi, svi nam dođu, pa šta hoćemo više? Ne znam, ako bi bilo bolje, da. U izvješću je očita potpuna privrženost europskih parlamentaraca promicanju hrvatskog članstva u Europskoj uniji, te odlučnost da se pomogne privođenju hrvatskih pregovora brzom i uspješnom završetku. Poznato je da je od svih institucija Europske unije Europski parlament najskloniji brzom hrvatskom priključenju. Sa Berndom Poseltom, zastupnikom Europske pučke stranke u Europskom parlamentu i izvjestiteljem u Sjeni za Hrvatsku, razgovarali smo o Svobodinom izvješću i hrvatskom pristupanju Europskoj uniji. Mr. Poselt, are you pleased with the Svoboda report on Croatia as adopted by the Committee on Foreign Affairs of the European Parliament? Yes, there is an enormous common position between the different groups to finish now negotiations as soon as possible. But all the points saying very clear that we should finish negotiations in the next month before summer,
were tabled by our group. We changed the report to bring this in it, but with the support of Mr. Svoboda. There was an accordance between the political groups. Do you see any significant obstacles that could prevent Croatia from completing the negotiations by the end of June? Yes, I think there can be always political obstacles which are not justified, but they can come. You never know if a country has an internal crisis, a member state of the European Union, or a bilateral problem or something like this. This can always be an obstacle. First of all, the European Parliament has to give its legal binding yes. This will happen latest in October. We will have the vote on the Svoboda report just now. This will be positive. Then we will finish negotiations till end of Hungarian presidency, I think in June. Then we will have the whole ceremony, the finishing of the treaty, and in October we will say yes as Parliament. But then the ratification process in the member states start, and you can never know what in any member state can happen. So I'm optimistic, but I will work till the last minute to be sure that Croatia becomes a full member as soon as possible. If the negotiations are completed in June, when do you expect Croatia to become the 28th member state of the European Union? I think we have a very good chance if the parliaments of the member states do their duty. We as European Parliament will fulfill our duties in the next month. But if the national parliaments fulfill their duty, I think we can finish the ratification process during the year 2012, so that latest at the end of 2012, Croatia could be a full member. But the process of integration will start earlier, because when we say yes in October, then Croatian observers will come. They will be members of Croatian Parliament working here with us in the committees, in the plenary. And there will be spoken Croatian in the plenary. I'm waiting very much for this moment. What would be your message to the citizens of Croatia regarding the advantages of the EU membership? I think it's very important to see that the work doesn't finish with membership, it starts with membership. Because now Croats are preparing in a very good way their membership. But then they are part of the European Union, and they have to bring their own ideas and their own initiatives in the European Union. They have not to do what others want. They are then a part of this European integration. And this is, from my point, important, to have a strong Croat contribution to the European Union, because every country, every people brings its own thinking, its own traditions, its own culture into this union of different peoples. And I'm waiting very much for the Croat Zanimalo nas je što o pitanjima značajnima za ulazak Republike Hrvatske u Europsku uniju misli Marija Pejčinović-Burić, predsjednica Hrvatskog izaslanstva u zajedničkom parlamentarnom odboru Republike Hrvatske i Europske unije. Gospođo Pejčinović-Burić, kako komentirate izvješće o Hrvatskoj Hanesa Svobode, koje je 26. siječnja usvojio Odbor za vanjske poslove Europskog parlamenta? A Svobodino izvješće je zapravo vrlo za Hrvatsku pozitivno. Mislim da je jako važno da to izvješće dolazi u vremenu, dakle sada ga je usvojio vanjsko-politički odbor, sredinom veljače će ga usvojiti i nadamo se plenarna skupština, a da cijeli taj postupak prolazi prije nego što Europska komisija i države članice odluče o tome, dakle onom prolaznom datumu 11.3. kada će oni ocijeniti jesmo li ispunili ključna mjerila u području pravosuđa, odnosno mogu li se zatvoriti pregovori do 6. mjeseca. Mislim da je dobro da tako važna institucija kao što je Europski parlament donese rezoluciju o Hrvatskoj prije toga. Ako se usvoji rezolucija u ovom izričaju kako je usvojio vanjsko-politički odbor, držim da ona daje dosta elemenata za Hrvatsku da možemo gledati
vrlo pozitivno na mogućnost da u ovom semestru, dakle pod mađarskim predsjedanjem, i završimo pregovore. U izvješću se navodi da se pristupni pregovori mogu dovršiti u prvoj polovici ove godine. Međutim, spominju se određeni problemi. Iako se ističu napori u borbi protiv korupcije, u izvješću stoji da je korupcija u Hrvatskoj još uvijek ozbiljan problem. Hoće li se prema vašim informacijama pregovori dovršiti prije srpnja ove godine? Pa ja vjerujem da hoće. Dakle, sve ono što mi radimo mislim da daje dovoljno elemenata da se mjerila u poglavlju 23, dakle pravosuđe i temeljna prava, ispune. Kada je riječ o korupciji, ona naravno je problem u našem društvu, ali mislim da su i odgovori koje u borbi protiv korupcije su poduzeti, da dovoljno za sebe govore, da se može ocijeniti da je Hrvatska napravila i zakonodavno, ali i u smislu procesuiranja i prevencije korupcije, sve što je u njezinoj moći, i da se zapravo, što se svih mjerila, a posebno što se tiče korupcije, može zaključiti, dakle, sredinom ožujka, kada to prolazno vrijeme traži, da se pregovori mogu završiti do srpnja. Dakle, ako ne bude nekih novih zahtjeva i prepreka, ja cijenim po informacijama koje imamo da unatoč tome što još posla nekog ostaje pred nama napraviti, da uzevši u obzir aktivnosti koje vlada radi, koje radi pregovarački tim, da se taj posao može i da bi se trebao dovršiti do srpnja ove godine. Nedavno je u razgovoru za EU28 šef delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj, veleposlanik Paul Van Doren, istaknuo da bi hrvatski saborski zastupnici u kontaktima sa svojim kolegama mogli pomoći da se ubrza davanje suglasnosti Europskog parlamenta i ratifikacija pristupnog ugovora u nacionalnim parlamentima država članica Europske unije. Mogu li hrvatski parlamentarci na taj način pomoći u procesu ubrzanja ulaska Hrvatske u Europsku uniju? Pa mislim da su upravo ova područja o kojima ste govorili, dakle u razdoblju koje stoji pred nama, mi smo odradili gotovo sav zakonodavni dio koji pred Saborom stoji, da je ovo područje parlamentarne diplomacije u radu sa članovima Europskog parlamenta i sa nacionalnim delegacijama, dakle u parlamentima država članica, da je zapravo ključan za razdoblje od sljedećih, ajde recimo, godinu do godinu i pol, jer upravo brza ratifikacija, odnosno na početku brzi pristanak, konsent Europskog parlamenta, iznimno je važan u dinamici kako će Hrvatska pristupati Europskoj uniji. Na tom tragu su zapravo već napravljeni bitni koraci. Mi u svim svojim kontaktima već, a ja bih rekla i godinu dana, govorimo o tom elementu. Dakle, mi ćemo samo nastaviti raditi ono što smo već radili. Znamo isto tako iz kontakata sa gospodinom Svobodom i nekim drugim zastupnicima u Europskom parlamentu koji su uključeni u području vanjske politike, da su oni svi spremni kada završimo pregovore pobrzati tu proceduru. Prije svega se radi, dakle, o proceduri koju potiče vanjsko-politički odbor u Europskom parlamentu, da se konsent dobije čim prije kako bi se zapravo potpisivanje nakon toga moglo isto tako u relativno kratkom roku dogoditi. A koliko po vašem mišljenju hrvatski građani znaju o tijeku pregovora, a koliko je u Europskoj uniji općenito? Kako je vaše iskustvo u kontaktima s građanima vezano za eurointegracijski proces? Pa ja se ovim poslom dosta dugo bavim i moram priznat, kad usporedim neko vrijeme, recimo kada smo počinjali prve pregovore o institucionalnim odnosima prije 10 godina sa Europskom unijom, zaista razina potpore je bila iznimno visoka, ali razina znanja o europskim institucijama je bila vrlo mala ili gotovo nikakva, obzirom da se niti kroz sustav obrazovanja, niti u medijima nije toliko o tim temama pisalo. U međuvremenu, ovih 10 godina, stvari su se po meni bitno promijenile. Mislim da što se tiče pregovora, praktički svaki dan imate u javnim glasilima neku vijest o tome, tako da mislim, što se samih informacija o pregovorima tiče, da su one uglavnom
dostupne, da ih hrvatski građani većinom imaju mogućnosti doći do njih. A što se tiče znanja o institucijama, iako je učenje o Europskoj uniji uključeno na razne razine, dakle od polaganja državnih ispita u državnoj upravi do školskih udžbenika u osnovnoj i srednjoj školi, mislim da se tu isto tako napravio određeni pomak, ali da ipak još nije dovoljno ljudima jasno kako Hrvatska će funkcionirati kada postane članicom Europske unije. U samim kontaktima sa građanima iskustva su vrlo različita, dakle najčešće moje iskustvo je da obzirom na teme koje građane zanimaju, o tim temama imaju neke svoje stavove i određena znanja, a ako nemaju zanimanje za određeno područje, onda obično u tom segmentu nemaju znanja. Dakle, osim onih koji se bave ovim poslom, teško ćete naći nekog građanina koji će baš imati cjelokupnu sliku o Europskoj uniji. Ja mislim da to nije različita situacija od one koje imaju same članice Europske unije. Dakle, ljude, kada ih zanimaju određene teme, onda za njih i traže odgovore, a ukoliko misle da će same stvari ići od sebe, onda i ne traže puno odgovora. Međutim, mislim da je i na nama u Saboru, a posebno na Vladi, u razdoblju koje je pred nama zapravo jedna odgovornost da javno više govori o tome što je Europska unija, zašto smo mi u taj proces ušli i što u konačnici to može Hrvatskoj donijeti. A što bi vi poručili našim gledateljima? Koje su glavne prednosti ulaska Republike Hrvatske u Europsku uniju? Pa ja bih počela od onog što je ljudima najatraktivnije i najopipljivije. Sada smo u fazi kada koristimo predpristupne fondove, oni se iz godine u godinu povećavaju, međutim ti iznosi su u odnosu na ono što je recimo određeno u financijskoj omotnici za prve dvije godine članstva su višestruko veći od onoga što recimo imamo ovih predpristupnih godina. Tako da mislim da ono što će građani najviše vidjeti, odnosno osjetiti kroz različite usluge, različite mogućnosti koje će se pružiti, su upravo ti novci iz europskih strukturnih i kohezijskog fonda. Već sada mislim da u raznim krajevima Hrvatske postoje projekti financirani iz Europske unije i vjerujem da kada je jedan grad, općina ili mjesto, kada ima takav projekt, onda obično je ljudima prilično jasno, vrlo konkretno što možemo dobiti članstvom u Europskoj uniji. Što se tiče drugog, postoje brojne mogućnosti, prije svega će od pristupanja Europskoj uniji imati koristi oni koji su mlađi, obrazovaniji. Posebno to navodim zato što ja vrlo često imam susrete s mladima gdje bi oni željeli jednu godinu ili dvije godine u razmjenu ići vani. Da smo članica i kada budemo članica Europske unije, naravno oni će to moći u programima koji zato postoje Europske unije ili čak recimo u Velikoj Britaniji se kada ste u članstvu može i studirati sa puno manjim cijenama nego kada zemlja nije članica. Dakle, postoje mnoge mogućnosti koje će se tek zaista samim činom članstva ostvariti. Neću govoriti naravno o cijelom području svega onoga što radimo i što smo uradili da uredimo državu od pravosuđa, javne uprave, razine zaštite okoliša i mnogih drugih stvari koje razine zaštite potrošača. Dakle, u mnogim aspektima sigurno ako pogledate Europska unija i članstvo u Europskoj uniji će promijeniti na bolje život hrvatskih građana. O izvješću Hanesa Svobode i hrvatskom eurointegracijskom procesu porazgovarali smo i s Toninom Piculom, potpredsjednikom Hrvatskog izaslanstva u Zajedničkom parlamentarnom odboru Republike Hrvatske i Europske unije. Gospodine Picula, smatrate li da izvješće o Hrvatskoj Hanesa Svobode, koje je 26. siječnja usvojio Odbor za vanjske poslove Europskog parlamenta, povoljno za Hrvatsku? Pa mislim da je. U svakom slučaju ja izvještaj kojeg je podnio dobar poznavatelj, ja bih rekao i prijatelj Hrvatske Hanese Svoboda, doživljavam kao svojevrsni nastavak onog posla kojeg je napravila i Europska komisija sa svojim progress reportom, u kojem je doista data jedna ohrabrujuća ocjena hrvatskih reformi koje je potrebno
naravno okončati kako bi se i pregovori okončali i Hrvatska u doista sada već dogledno vrijeme i ušla u Europsku uniju. Kad već govorimo o ovom izvješću Hanesa Svobode, treba kazati da je ono i nastajalo u drugačijim okolnostima nego što nastaje Progress Report Europske komisije, jer kada imate nekoliko stotina parlamentaraca zainteresiranih za neku temu, u ovom slučaju riječ je naravno i o Hrvatskoj, tada morate biti spremni čuti i različita razmišljanja, pa čak i ona pomalo bizarna, ali o svima treba jednako voditi računa, jer, znate, amandmani su amandmani bez obzira tko ih je predstavio. Izvjestitelj mora svaki uzeti u obzir, razgovarati s ljudima, otklanjati neke nedoumice. I upravo zbog toga tih 80-ak amandmana koji su bili podneseni na nacrt izvještaja o Hrvatskoj na neki način ohrabruje, jer je samo vrlo mali bio kritičan s obzirom na situaciju u našoj zemlji. Znamo kako je znalo biti ranijih godina, tada doista je trebalo sa mnogo umješnosti znati razdvojiti prigovore koji su prigovori radi prigovora od onih koji su doista bili utemeljeni, jer praksa u Hrvatskoj nije bila dobra. Utoliko, evo, ja sam i sa Janisom Svobodom imao prilike razgovarati ovih dana u Briselu, naime nalazim se ovdje u Briselu kao promatrač rada Europskog parlamenta iz kvote SDP-a kao saborski zastupnik, i mogu kazati da je i Hanes Svoboda zadovoljan poslom i odecima svoga izvještaja. A smatrate li, s obzirom na vaše kontakte s europskim kolegama, da će se pregovori završiti do kraja lipnja, do kraja mađarskog predsjedanja? Pa ovdje su svi optimisti. Ja moram kazati, razgovarajući i sa socijaldemokratskim zastupnicima, ali i ljudima koji ne pripadaju političkoj opciji koja je jasno moja, razgovarajući sa ljudima koji rade ekspertne poslove ovdje u Europskom parlamentu, gotovo nitko ne izražava rezerve prema tom najavljenom datumu zaključenja pregovora. Naravno, postoje još neka pitanja na koja vrlo ozbiljno valja odgovoriti, bez obzira što nam se smiješi skora perspektiva zaključenja pregovora, ali to su doista pitanja koja sada, ja vjerujem, i hrvatska vlada krajnje ozbiljno shvaća i neće dopustiti ili ne bi trebalo dopustiti da neka sjena padne preko ovog perioda koji, ja bih rekao, sada vrlo, vrlo ohrabrujući. Mislim da Europski parlament diše tu manje više jedinstveno, doista prihvaćaju Hrvatsku kao iduću članicu Europske unije, naravno uz jedan stalni nadzor nad ovim preostalim otvorenim pitanjima, koja nisu laka, ali nadam se da će ozbiljnost rješavanja tih pitanja odgovarati potrebi da se pregovori zaključe. Smatrate li da bi nakon zaključenja pregovora saborski zastupnici mogli pomoći da se ubrza ulazak Hrvatske u Europsku uniju, tako da se u kontaktima sa svojim kolegama založe da se ubrza davanje suglasnosti Europskog parlamenta i ratifikacija pristupnog ugovora u nacionalnim parlamentima država članica Europske unije? Pa to je vrlo dobro pitanje, jer evo, bez obzira na diplomaciju, na pregovaračke timove, na kraju krajeva zadnju riječ o našem članstvu moraju dati nacionalni parlamenti 27 država članica Europske unije. Utoliko parlamentarci, odnosno saborski zastupnici, su nekako i najpozvaniji da u kontaktima sa svojim kolegama pojasne zbog čega je važno da što prije dođe na dnevni red zasjedanja njihovih parlamenata i pitanje ratifikacije Hrvatske. U dobrom dijelu država ne treba previše ih podsjećati, jer su i sami pred okoliko 6 godina postali, odnosno zemlje su postale članice Europske unije, i mislim da samo jedno lagano podsjećanje na i njihovu želju da što prije se priključe europskoj familiji će biti dovoljan argument. Međutim, naravno, postoji različita razmišljanja. U parlamentima je moguće čuti i euroskepticizam, moguće čuti i različite rezerve. Prema tome, ne treba se previše opustiti nakon potpisivanja europskog pristupnog ugovora. Doista treba će, ono što se kaže, odgovarati na dileme koje će nanositi život tokom perioda ratifikacije, i mislim da parlamentarci po prirodi svoga posla u nešto ležernijoj, fleksibilnijoj formi mogu, evo, doista davati informacije koliko je nam u Hrvatskoj bitno da se što prije ratificira taj dokument.
A koliko hrvatski građani znaju o hrvatskim pristupnim pregovorima? Kako je vaše iskustvo? Treba li ih bolje informirati o tome? Ja sam danas imao jedan doista interesantan razgovor sa Adrianom Severinom, koji je potpredsjednik grupacije socijaldemokrata ovdje u Europskom parlamentu, koji mi je ispričao jedan slučaj iz njihove kampanje za Europski parlament, to su bili izbori pred 2 godine. On je tada, kaže mi, u razgovoru došao u jedno selo, zabačeno negdje gotovo blizu rumunjsko-ukrajinske granice, i našao se u čudu kada je vidio da u tom siromašnom selu postoji internet kafe. I kaže meni gospodin Adrian Sever da je on tada naprosto želio provjeriti koliko Rumuni u tom selu, seljaci, su svjesni Europske unije, zamolio je vlasnika tog internet kafea da okupi što može više stanovnika sela, i tada je, budući da je znao, zamolio ih da mu kažu gdje žive njihovi bližnji. Ljudi su se okupili i kazali su da imaju rođake u Italiji, Francuskoj, Španjolskoj, Njemačkoj, i ovaj rumunjski eurozastupnik nije se štedio i preko interneta je organizirao, ono što se kaže, live, uživo razgovor sa rođacima tih rumunjskih seljana koji su živjeli po Europskoj uniji, da im u neposrednom razgovoru prenesu neka iskustva i da im objasne koja je kvaliteta života upravo u Europskoj uniji, njima razumljivim jezikom, njima, dakle, u tom jednom dijelu Rumunjske koji sigurno nije baš osobito razvijen. I to je pomoglo. I to je pomoglo, on tvrdi da je i njegova lista u tom dijelu Rumunjske postigla dobar uspjeh, pogotovo u tom selu gdje se vodila takva komunikacija. Ja bih volio da mi više radimo na takav način, da ljudima otvoreno govorimo što ih čeka dobro, a što, Boga mi, će možda ugroziti neke navike koje svi mi imamo, a koje više jednostavno ne prolaze u Europskoj uniji, sačinjeno od 27, odnosno 28 zemalja članica. Mislim da su ljudi skloni po prirodi prihvatati ono što im odgovara, ali na neki način odbijaju se povinovati nekim zahtjevima koji traže da se bitno mijenjamo. I to kao pojedinci i kao kolektiv. Moje iskustva su, da direktno odgovorim na vaše pitanje, raznolika. Ljudi koji ozbiljno razmišljaju o vlastitoj budućnosti već su se raspitali i o poreznim reformama, već su se raspitali i o uvjetima u kojima se posluju u njihovoj profesiji i o svemu onome što doista je važno za dnevni život, ali naravno ima ljudi koji misle da takav tip informacije ili je suvišan ili da oni ništa ne mogu promijeniti. Mislim da ćemo u ovoj godini morati doista i više učiniti da ljude uputimo u sve ono što znači Hrvatska članica Europske unije. Koje su po vama glavne prednosti članstva u Europskoj uniji? Što bi poručili našim gledateljima? Pa prije svega, tu je onaj jedan izlizani, ali ne zato manje vrijedni argument, da nijedna zemlja koja je ušla u Europsku uniju nije poželjela izaći iz nje. Evo, upravo imamo i primjer Grčke ili Irske, koje su zemlje, premda članice Europske unije, upale u ozbiljne ekonomske probleme i sigurno da se život nagore promijenio u tim zemljama. Međutim, nijedna politička grupacija ni u Irskoj, ni u Grčkoj nije stavila na dnevni red izlazak tih zemalja iz Europske unije. Dakle, ona prije svega pruža izvjestan osjećaj sigurnosti, i to i u teškim vremenima. Ljudi moraju znati da sva ova odricanja ili ona koja će tek doći ipak vode tome da u slučaju kada, naravno, zemlja uđe u nekakve probleme, da može računati na jednu vrstu solidarnosti i da nijedna zemlja neće biti ostavljena da se samo koprca u svojim problemima. To je za jednu zemlju kao što je Hrvatska, koja je prošla dosta kompleksan i težak tranzicijski hod od 90. evo do 2011. godine, vrlo važno znati. I naravno, nacionalna povijest ne prestaje momentom ulaska u Europsku uniju. Mi u Hrvatskoj ćemo se morati znati nositi sa izazovom konkurencije koja vlada u Europskoj uniji. Svi ćemo morati biti puno agilniji, poduzetniji, obrazovaniji no što smo sada, ali s druge strane otvorili se mogućnosti i da budemo obrazovaniji i da budemo poduzetniji i da na kraju krajeva bolje živimo. Uri.
Rijeci je 25. siječnja u nazočnosti predsjednice vlade Jadranke Kosor i šefa delegacije Europske unije Paula Van Dorena u probni rad pušten hrvatski sustav nadzora i upravljanja pomorskim prometom. Sustav se sastoji od pomorskog obalnog sustava automatske identifikacije brodova, pomorskog radarskog sustava, pomorskog radiokomunikacijskog sustava te drugih sustava kojima se osigurava uvid u plovidbene okolnosti na moru, tako što omogućava da se registriraju sva plovila unutar nadgledanog područja te ostvaruje interakcija s učesnicima pomorskog prometa. Radarski sustav vrijedan 5 milijuna eura je sa 75%, odnosno 3,7 milijuna eura, financirala Europska unija, dok je preostali dio financiran iz državnog proračuna Republike Hrvatske. Za uporabu ovog sustava nadležna je služba nadzora i upravljanja pomorskim prometom, koja je također uspostavljena u sklopu istog projekta uz ukupno financiranje od strane Europske unije od 1,1 milijun eura. Zaposlenike službe, njih 32, educirali su predstavnici finske, talijanske i švedske pomorske administracije. Hrvatski sustav nadzora i upravljanja pomorskim prometom jamči smanjenje pomorskih nesreća, uspješnije akcije traganja i spašavanja na moru te veću učinkovitost u intervencijama kod iznenadnog onečišćenja mora s brodova. Pogledajte Brze linije, putovanje kroz Europu, dokumentarni film o europskim brzim vlakovima i širenju njihove mreže u Europi. Slušajte priče putnika i željezničkih službenika. Priče o brzini, udobnosti, točnosti, novoj tehnologiji i rješenjima koja su prilagođena okolišu. Mreža brzih vlakova, koja se stalno širi, ključan je čimbenik pri uspostavi učinkovite transeuropske prometne mreže. Pojavila se cijela nova industrija koja će dati ogroman poticaj gospodarstvu, zapošljavanju, konkurentnosti, tehnološkom razvoju i daljem ujedinjenju Europe. Me llamo José Manuel Sojo, soy maquinista jefe de tren AVE. Y trabajo aquí en Renfe, en la línea de alta velocidad, el año 2005. Welcome on board the AVE high-speed train in Madrid. Train driver José Manuel Sojo is ready to set off for a journey to Malaga of 530 kilometers or 2.5 hours. We are riding on one of the fastest and safest means of transport in the world. This is not just an ordinary train, but a high-speed train, especially designed to reach an average speed of more than 250 kilometers an hour. Prácticamente lo que haces es supervisando, ¿no? Y adaptándote a las indicaciones que te va dando. Es más seguro, más que las líneas convencionales. This map shows how fast several European countries developed their high-speed network and collaborated to launch international high-speed lines. In the future, this high-speed network will expand even further, thanks to the efforts of the European Union and the Trans-European Transport Networks policy. Mein Name ist Bill Niemers, ich bin ein holländischer Schaffner und meine Arbeit mache ich zusammen mit der Deutschen Bahn und wir machen das in einem Joint Venture, NS High Speed Deutsche Bahn. For his work on the ICE High Speed Train, he received additional training to better cater for the passengers on board. Ein normaler Zug, das ist mehr für Pendler. Und bei uns sind das Geschäftsleute, Leute, die haben eine spezielle Bestimmung, Urlaub,
die wir fliegen von Amsterdam nach Frankfurt. Aber das ist das Fliegen von Amsterdam nach Frankfurt, das macht so viele Stunden. Bei uns dauert die Fahrt genau 4 Stunden. The story of the high-speed train in Europe begins in France in 1972 with the first experimental train à grande vitesse. In 1981, the TGV Paris Sud-Est began the first regular high-speed service. Since then, the technology has got better and better. The TGV even established a world speed record of 574.8 kilometers an hour. The high-speed train makes travelling through Europe a lot faster. Looking at the connections between Brussels and London, Brussels and Frankfurt, and between Paris and Amsterdam, we see how travelling times have diminished drastically. But what do travelers think of our high-speed trains? Je m'appelle Agnès, je fais le trajet Bruxelles-Lille et Lille-Bruxelles 4 fois par semaine pour me rendre à mon travail à Lille. En fait, c'est parce que c'est pour tout le monde. C'est très sympathique de travailler aussi dans un autre pays que celui où on réside. Enfin, moi, je suis belge et je trouve ça très agréable de travailler en France. C'est vrai qu'on n'a pas l'impression parfois que c'est une autre culture parce qu'on se sent quand même très proche, mais en y travaillant, oui, on se rend compte que c'est une autre culture et il y a des richesses qu'on peut s'apporter l'un l'autre. Hola, yo soy Bea, soy de Toledo y he venido a Málaga desde Madrid en el AVE para pasar el fin de semana y visitar la playa con mi amiga Marta. Hola, yo soy Marta, soy de Madrid y nada, he venido con Beatriz, por la mañana hemos cogido el AVE. El precio quizás sí es un poco más elevado que pueda ser otro medio de transporte, pero realmente... Hombre, si lo comparas con un avión, es más o menos lo mismo. Y es más cómodo. Es más directo y no suele haber los mismos retrasos que a lo mejor en el avión. Y realmente pagas un poco más por el confort y la comodidad que te brinda llegar al centro de la ciudad y no a otro lado. The high-speed train network also creates new job opportunities throughout Europe. Train drivers, train managers and engineers all need special training. Thierry Milon, donc je suis conducteur Eurostar à la SNCF, conducteur TGV et Eurostar à la SNCF, et en même temps j'assure par intermittence des fonctions d'assistant formateur ici au centre de formation. Because the different train operators work in several countries, European legislation is needed to ensure the interoperability between the various national navigation, logistic and safety systems. L'Europe est quand même
initiatrice de modifications, vu qu'elle incite les différents réseaux à travailler ensemble et à élaborer une technologie commune de façon à pouvoir faire rouler un train de Brest jusque, par exemple, Berlin ou voire plus loin, sans rupture de charge et avec la même réglementation. The ERTMS, or European Railway Traffic Management System, is specially designed to ensure that the different types of high-speed trains can run safely on all European tracks. El sistema te va supervisando continuamente y en el caso de que no obedezca las indicaciones que te va dando, tanto en las curvas de frenado como en la velocidad límite que pueda llevar, automáticamente toma el control y te detiene. Hay posibilidades. My name is Brenda Zimmerman. I am in the communications and events industry, and due to the nature of my job, I'm required to travel a lot through many cities of Europe. It saves you time because you don't have to calculate the time to and from the airport. Normally the central stations are right in the heart of the city, so it drops you off right in the center of the city. And from St. Pancras International, you have 6 of the undergrounds in London straight there and 7 of the mainline rail services as well. So it's very practical. Hi there, John. How are you? I think traveling with a high-speed train, especially in the first class, offers a lot of advantages for business travelers, starting from the wireless internet access to international newspapers. At the same time, you also offered complimentary food and beverage services. If we look at the projections of how the industry of high-speed trains will develop in the coming decades, we see that the amount of passengers per kilometer will be almost 6 times higher by 2030. The network will almost triple in size, and on the amount of CO2 emissions that will be saved, we see a progressive trend. As this high-speed network is still expanding, a totally new industry in Europe is emerging. We talk about the manufacturing of new trains and train coaches, the construction of new railways, tunnels and bridges all over Europe, the innovation of new technologies and engineering methods, the development of new stations which trigger the renovation of old city quarters and the birth of modern urban developments. Finally, the training of special trained staff for passenger and freight transport. There is no doubt the railway sector gives the European economy a tremendous boost. Cette idée est bonne, de toute façon ça répond à un besoin, les gens maintenant circulent, veulent que ça aille vite, hein, on va d'un pays à un autre et le but ça reste quand même de faciliter ces échanges, donc nous au niveau des chemins de fer, de toute façon tout est fait de façon à répondre à cette demande. Europe is in the vanguard of high-speed train technology. In other parts of the world, like the United States of America, India and China, politicians and travelers alike look with envy at the achievements in Europe. For Europeans, it is clear, investing in the high-speed train is investing in the future of a modern and green continent. Dvorani Europskog doma Split u jugoistočnoj kuli Dioklecijanove palače održana je 19. godišnja skupština Velikog vijeća Europskog pokreta Split.
Usvojeno je izvješće o radu u 2010. godini i program aktivnosti u 2011. godini, te održana rasprava o aktualnom stanju i suradnji civilnog društva s javnim i privatnim sektorom u pristupanju Hrvatske Europskoj uniji. U programu za 2011. godinu navode se Euroinfo program, Europski dom Split, te posebni programi poput obilježavanja Dana Europe, 7. godine programa Reforma pravosuđa u procesu pristupanja Hrvatske Europskoj uniji, 12. paneuropske pomorske konferencije i izdavanja knjiga. Europski pokret je sigurno doprinosio da u Splitu ipak taj utjecaj proeuropskih građana Hrvatske bude ipak ono što daje karakter i samoga grada, a to Split je i pokazao kroz svoju dugogodišnju povijest. Svakim danom sigurno da ljudi dobijaju sve više informacija, izvora i naprosto iz vlastite perspektive vide da način funkcioniranja društva u Europskoj uniji ipak daje određene garancije u smislu, dakle, osobne zaštite, zaštite individualnih prava, ali jasno i standarda koje jedno društvo koje je dio te velike europske obitelji može u suradnji sa drugima i postići ostvariti. Bila je ovo druga emisija EU 28. Gledajte nas ponovo za 2 tjedna.